U konceptu prava na suđenje u razumnom roku se upravo prepliću zakonitost i efikasnost, a sve u cilju ostvarivanja pune pravne sigurnosti kao glavnog atributa vladavine prava. Tako postavljen koncept zahtijeva i postojanje jedne široke pravne kulture u kojoj se razmjenjuju mišljenja sudske i izvršne vlasti, kao i nevladinog sektora, a čijem razvoju mi svjedočimo ovdje danas. Presude Evropskog suda za ljudska prava u odnosu na Crnoj Gori, kao što znamo, su izvor prava i stavovi izraženi u njima imaju neposrednu primjenu na nacionalnom nivou. Međutim, državni organi moraju imati u vidu i stavove Evropskog suda zauzete u presudama protiv drugih država, jer taj sud autoritativno tumači konvenciju, uzimajući u obzir i zajedničku pravnu osnovu država članica Savjeta Evrope. Primjena konvencije je svojevrsni izazov za nacionalne zakonodavne organe i državne organe u čijoj nadležnosti primjena zakona, a naročito za sudove, posebno zbog toga što je Evropski sud prvu presudu u odnosu na Crnu Goru, a to je presuda Bijelić protiv Crne Gore, donio 2009. godine, što govori o tome da se mi sa praksom Evropskog suda susrećemo već nekih 10 godina, dakle 1 deceniju. U kontekstu unapređenja primjene prakse Evropskog suda na nacionalnom nivou, kao što je to zastupnica maločas istakla, osnovano je posebno odeljenje u Vrhovnom sudu Crne Gore, koje, pored praćenja prakse Evropskog suda, organizuje obuke u oblasti ljudskih prava i osnovnih sloboda za sudije i pretražuje praksu Evropskog suda, čiji stavovi su relevantni za primjenu u konkretnim predmetima pred sudom. Jedna od aktivnosti ovog odjeljenja, a naravno u saradnji sa Kancelarijom zastupnice Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava, je bila izrada jedne posebne analize. To je prvi analitički dokument koji je izrađen u saradnji sa Kancelarijom, a podržan od strane Britanske ambasade. I ta analiza ima prvenstveno edukativno-praktični i preventivni značaj za funkcionisanje sudske vlasti u domenu predupređivanja budućih kršenja konvencije. Analiza je dostupna na našem internet sajtu i u tom pravcu vas pozivam da je konsultujete pri vašim istraživanjima ove teme, jer je u njoj predstavljen uticaj Evropskog konvencijskog prava u odnosu na Crnu Goru i to onako kako se on razvija u 2 ključna pravca, dakle na zakonodavstvo i na sudsku praksu. Na planu unutrašnje sudske politike, važno je istaći da je pitanje starih predmeta visoko u agendi Vrhovnog suda. Posebno se prate predmeti pred osnovnim sudovima koji su stariji od 3 godine, upravo imajući u vidu praksu Evropskog suda, odnosno stav suda, shodno kojem se strožije cijene slučajevi koji su trajali više od 3 godine u jednoj instanci. Prepoznajući ovu vrstu predmeta kao prioritetnu, predsjednici sudova donose godišnje planove rješavanja starih predmeta i kontinuirano se staraju o njihovom pravilnom, odnosno o njihovoj pravilnoj implementaciji. Pored toga, Vrhovni sud kao najviši sud u državi, nadležan za jednaku primjenu zakona od strane svih sudova, je otišao korak dalje i intenzivno prati rješavanje predmeta koji su stariji od 5 godina. U okviru platforme zajedničkih sastanaka predsjednice Vrhovnog suda sa predsjednicima svih sudova prate se ovi predmeti i redovno izvještava o broju tih predmeta, tako da možemo konstatovati da je sprovođenje ove mjere već dalo rezultate u praksi, imajući u vidu da je za posljednjih godinu dana broj ovih predmeta smanjen sa 1018 na 694 predmeta, što moramo priznati da je primjetno smanjenje. Razumljivo da u rješavanju složenih predmeta veliku ulogu imaju svi učesnici postupka, i u tom pravcu se pristupilo izradi analize građanskih predmeta koji su stariji od 5 godina kako bismo utvrdili koji su to procesni nedostaci za pravovremeno rješavanje sudskih postupaka, u kojem obimu utiču sud, državni organi, stranke, vještaci ili postoje neki drugi razlozi koji doprinose dužem trajanju postupka. Izrada ove analize je u toku i predstavlja proizvod saradnje sudstva, renomiranog nacionalnog eksperta, bivšeg sudije Vrhovnog suda, gospodine Orovića, i međunarodnog eksperta projekta Eurol 2. Broj predmeta, takozvanih crvenih omota, shodno trenutnom presjeku iznosi 3762 i očekujemo da taj broj bude umanjen do kraja godine. Međutim, kod činjenice da su svi sudovi imali ukupno u radu 87.676 predmeta, uz primijećeno smanjenje tih predmeta, možemo zaključiti da su se sudije uspješno uhvatile u koštac sa starim predmetima. Uostalom, može se smatrati da su upravo zaostaci u sudskim postupcima i izrodili institut zaštite prava na suđenju u razumnom roku. Prosječno trajanje postupka u svim sudovima iznosi 79 dana. Do 3 mjeseca
Najviše je riješeno predmeta, to je 60%, do 6 mjeseci 12%, do 9 mjeseci 6%, do 1 godine 5%, dok je u 15% riješenih predmeta postupak trajao duže od 1 godine.